Dok je u većini gradova, makar u oči dočeka nove godine, javna rasvjeta dodatno pojačana i ulepšana adekvatnom dekoracijom, već danima su delovi Kragujevca u potpunom mraku. Razlog za to je kako je gostujući u emisiji Dan kanala 9 istakao član gradskog veća Zoran Jovanović veći kvar na sistemu za distribuciju električne energije. Imamo gdje su isključene čitave linije zbog određenih problema u trafostanici ili u prenosnom sistemu. Ukoliko su ti kvarovi takvi da iziskuju nekakve veće radove, onda će vratno neki period ljudi biti bez javne razvete. Međutim, i kada ima električne energije u nekim delovima grada ne radi ulično osvetljenje. Jovanović objašnjava da veliki problem predstavlja dug proces javne nabavke pri izboru firme koji će biti povereno održavanje, između ostalog i zamena sijalica. Kaže da se jedan od ponudjača žalio, te postupak trajao deset meseci. Taj izgubljeni period od deset meseci nas je mnogo ukočio u efikasnosti, odnosno operativnosti i u ovom trenutku veliki broj sijalica koje su pregorele. Postoji problem održavanja javnog osvjetljenja na seovskom području. Za te usluge, za razliku od gradskog područja, Lokalna samuprava još uvek nema potpisan ugovor za održavanje.